Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Feniksov informator. Kao što znate, ova emisija je posvećena svim informacijama relevantnim za studentsku populaciju. U toku studijske 2020-2021. godine nastava na specijalističkim i master studijama na Univerzitetu Donja Gorica biće organizovana na Fakultetu za međunarodnu ekonomiju, financije i biznis, zatim na Fakultetu pravnih nauka, Fakultetu za informacione sisteme i tehnologije, humanističkim studijama, Fakultetu za prehrambenu tehnologiju, bezbjednost hrane i ekologiju, Fakultetu za dizajn i multimediju, Fakultetu umjetnosti, Fakultetu za kulturu i turizam, Politehnici i Filološkom fakultetu. Konkursi na određenim fakultetima su već objavljeni, dok će na ostalim biti objavljeni tokom tekuće sedmice. Upis na specijalističke i master studije je moguć samo u slučaju završenih osnovnih studija, što je definisano Zakonom o visokom obrazovanju, a obavezan dio dokumentacije je diploma ili uvjerenje o završenim osnovnim studijama. Na konkurs za upis za doktorske studije na Univerzitetu Crne Gore za studijsku 2020-2021. godinu prijave je podnijelo ukupno 45 kandidata. Na Elektrotehničkom i Pravnom fakultetu prijave su podnijela po 4 kandidata, na Građevinskom fakultetu 2, Mašinskom 1, Pomorskom 2, Fakultetu za turizam i hotelijerstvo 1, na Filološkom fakultetu 5, Medicinskom 18 i na Prirodno-matematičkom fakultetu 8 kandidata. Postupak rangiranja realizuje Komisija za doktorske studije na organizacionoj jedinici Univerziteta Crne Gore, a upis kandidata će se obaviti do 9. oktobra 2020. godine. Nastava na doktorskim studijama počinje 12. oktobra. Za upis studenata u prvu godinu budžetskih, master, akademskih i primijenjenih studija prijavilo se ukupno 827 kandidata. Nakon realizovanog prijemnog ispita, rang liste kandidata su već objavljene na većini fakulteta. Odbor Njemačke privrede za istočnu Evropu u saradnji sa Ministarstvom za ekonomsku saradnju i razvoj, Društvom za međunarodnu saradnju i Fondacijom dr. Zoran Đinđić raspisao je novi konkurs za program stipendija Njemačke privrede za zemlje Zapadnog Balkana. Prijave na konkurs vrše se od 1. oktobra do 16. novembra popunjavanjem aplikacije na sajtu www.stipendije.nprogram.mne.org. Praksa u najpoznatijim njemačkim kompanijama u trajanju od 3 do 6 mjeseci nudi se studentima ekonomije, menadžmenta, prava, novinarstva i poljoprivrede, kao i kandidatima različitih tehnoloških i tehnoloških akademskih usmjerenja. Dodatne informacije i iskustva do sadašnjih stipendista mogu se naći na Instagram profilu zoran.đinđić-internship kao i na zvaničnom sajtu www.stipendije.program.mne.org. Britanski savjet pokreće šestomjesečni projekat posvećen promovisanju nauke u društvu i jačanju uloge naučnih saznanja u procesu donošenja javnih politika, posebno kada je riječ o procesu pandemije i nakon nje. Predavači i moderatori će biti istraživači sa britanskih univerziteta, tako da je ovo prilika za umrežavanje, ali i za jačanje kapaciteta u oblasti promovisanja nauke, ali i obezbeđivanja snažnije uloge nauke u procesu donošenja odluka. Ovo je također prilika za povezivanje sa naučnicima iz Crne Gore i regiona, kao i za zajedničko djelovanje. Ova mogućnost će biti dostupna studentima, mladim naučnicima i istraživačima, a sredinom oktobra Britanski savjet će objaviti prve pozive za obuke i druge aktivnosti na njihovom zvaničnom sajtu. Poštovani slušalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u još jednom izdanju emisije Feniksov informator. Slušajte nas ponovo sljedeće sedmice u istom terminu. Do tada želimo vam ugodan ostatak dana i šaljemo tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.